Na konferenciji za medije premijerno je predstavljen program festivala italijansko-srpskog filma u Institutu italijanske kulture. Međunarodna konferencija, što je jako bitno, od izuzetnog značaja za razmenu koprodukcija i kontakata, jer na tome je cilj. Znači, cilj je da se nešto posle festivala i uradi, a ne samo i pogledaju dobri filmovi, što je onaj lep deo. Upravo očekujemo dosta publike u 18 časova u Zun Mirkovo Jugoslovenska kinoteka. Mateo Rovero će otvoriti sa svojim filmom Prvi kralj, otvorit će festival. Ove godine je Gabriela Karlući, zato što puno voli Srbiju, dodala i crticu festival italijansko-srpskog filma, zato što je njoj u cilju da radi sa ovom zemljom, sa Beogradom, da pravi koprodukcije, da ujedinjuje reditelje i filmadžije. Festival će ugostiti brojne umetnike iz Italije. Pored gospođice Gabriele Karlući, umetničkog direktora festivala, dolaze reditelji, producenti i glumci, koji će se naći na festivalu u Beogradu. Danas otvaramo 4. italijansko-srpski filmski festival u Beogradu. Glavni cilj festivala jeste da predstavimo nove filmove koji su zastupljeni u Italiji i prezentujemo srpskoj publici, ali ujedno i da napravimo filmsku saradnju i koprodukciju. Festival italijanskog srpskog filma održava se u Beogradu u Jugoslovenskoj kinoteci od 23. do 28. septembra.